ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله ليس غير الله ربا للعباد أمة الصحراء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد. Nastavljamo sa govorom o melekima. Spominje se znači u hadisu kod Ebu Davuda i u hadiskoj zbirki kod Nesaija da ovo je znači rivajet Ebu Davuda da kaže zaista meleki donose salavat na prve safove, a u Nesaija znači na prednje safove, znači isto je značenje. A u Sunenu kod Ibn Mađa stoji da zaista Allah i meleki donose salavat na prvi saf, na prvi red, znači u namazu najbolji su prvi redovi za ljude, a najbolji su zadnji redovi za žene. Pa neki tumače da su najbolji redovi za žene ukoliko su dalje od muškaraca, znači ukoliko nisu blizu, da je to radi toga rečeno, Allah najbolje zna. Što se tiče ljudi, u svakom slučaju najbolji su prvi safovi. Također se spominje u hadijskoj zbirci kod Ibn Mađa da stoji da Allah i njegovi meleki donose salavat na one koji povezuju safove. Ako popuni znači prazninu, taj prostor u safu, Allah će mu zbog toga podignuti znači deređu, daće mu veći stepen, znači obavezno je znači popuniti safove, a ne kao što se klanja od ovih novotara, gdje oni namjerno neće da potpune u safove, neće namjerno da stave petu s petu, kao što se spominje u hadisu. Također, Allah i njegovi meleki donose salavat, znači, rekli smo šta znači salavat kad od Allaha, šta znači salavat od meleka, na one koji ibadete, znači oni koji to čine pred samu zoru, znači, ovaj se nalazi u Sahihul Džamiju, ova predaja. A nalazi se kod hadis u hadijskoj zbirci, znači u Musnedu kod imama Ahmeda, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao: koji god rob na mene donese salavat, na njega meleki donose salavat sve dok on na mene donosi, pa ako hoće nek čini više ili manje. Znači ako hoće čovjek musliman blagoslov od meleka, neka donosi salavat na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Također oni koji obilaze bolesnike, a nalazi se hadis u hadijskoj zbirki kod Ebu Davuda, da kaže: nema ni jednog čovjeka koji posjeti bolesnika uvečer, a da sa njim ne izađe 70.000 meleka, oni mole da mu se oprosti sve dok ne osvane i budu mu pripremljene dženetske datule. A sa onim koga obiđe ujutro iziđe 70.000 meleka koji za njega mole oprosta sve dok ne omrkne i budu mu pripremljene datule u džennetu. Smatraju, znači, Ebu Davud smatra da je hadis sahih, a navodi drugu predaju koja je do duše meukuf, zaustavljena kod Ali radijallahu anhu, ali isto kaže da je vjerodostojna. Inače, ovaj broj 70.000 se spominje u hadisima koji su sahih, nevezano za ovu tematiku, kao 70.000 koji ulaze u dženet bez polaganja računa, ali također imaju ovi novotari su izmislili mnoge hadise sa 70 jezika i tako dalje, ali ovo nije sada studija i pričanje i govor o hadisima koji su izmišljeni ili ono što je slagano na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A to ostavljajte kako traga da Allah subhanahu wa ta'ala i meleki blagosiraju neke ljude, a to je trag da bi nas izveo iz tmina na svjetlo. Huvallazi yusalli alejkum wa malaikatuhu liukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Znači Allah i njegovi meleki donose salavat na nas da bi nas izveo iz tmina na svjetlo. Osim toga,
ovo je i znači nas upoznaje sa onim što nam Allah dava, što nam daruje, a to je uputa vjernicima i to je jedan veliki ili velika blagodat za muslimana koja se ne može zaslužiti, nego to je Allahova blagodat koja se dava. Oni, znači, aminuju, govore amin, znači, uslišaj, prihvati od nas na dove vjernika. Kao što se spominje u hadisu od, koji se nalazi u Muslima, znači u hadiskoj zbirci kod imama Muslima i kod imama Ibn Mađa u njegovom sunenu, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dova čovjeka muslimana za svoga brata u odsustvu se prima. Govorili smo već, recimo da se čovjek digne zadnje trećine noći da uči dovu za svoga brata muslimana, ta dova se prima i melek kaže njemu, znači i tebi, i ovdje nastavlja, kaže u hadisu prevodu značenja, kod njegove glave stoji melek, a svaki put kada za njega zamoli dobro, melek koji je zato zadužen kaže amin, znači i tebi također. A spominje se i jedan drugi hadis gdje kaže nemojte dobiti za sebe osim ako tražite dobro, jer meleki aminuju ili aminaju na ono što kažete. Ovaj hadis se nalazi znači kod imama Muslima. Meleki također traže zaštitu i oprost za vjernike, kao što se to spominje u suri Šura. A u suri Gafir spominje se i Allah subhanahu wa ta'ala nam govori da nosioci arša i meleki oko arša ponizno veličaju svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala, a i traže oprost za vjernike. Traže, znači, od uzvišenog da nas sačuva od vatre i da nas uvede u džennet. Meleki prisustvuju također i skupovima u kojima se uči znanje i u halkama zikra i njihove učesnike prekrivaju svojim krilima. Znači, ne halke zikra kao što oni mušiti sufije hukću i okreću se, nego halke zikra, znači, jedno od imena Kur'ana je i zikr, znači u halkama gdje se uči i izučava Kur'an, a nikako gdje se viče hu hu, gdje se oni opsihreni ludaci tresu. Spominje se znači u Sahih kod Buharije i kod Muslima od Ebu Hurera da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah ima posebne meleke koji kruže po putevima tražeći one koji spominju Allaha dželle šanuhu. A kada ih nađu jedni drugi pozovu, dođite ovamo zbog vaše potrebe, zatim je rekao, pa ih prekriju svojim krilima sve do dunjalučkog neba. Možete misliti koja je to blagodat. A mi u ovo vjerujemo i ovo znamo, obavezno je vjerovati. Samo kad bi čovjek znali da se ovo dešava kad se izučava Allahova vjera, šta se nalazi onda iznad nas, znači meleki nas prekrivaju sve do dunjalučkog neba. Također ima hadis kod imama Muslima gdje kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da se neće jedna grupa ljudi okupiti u džami da uči Allahovu knjigu i da je međusobno proučava, a to je ona halka zikra što smo malo prije spomenuli, a da se na njih neće spustiti smirenost i prekriti ih milost, prekriće ih meleki i Allah će ih spomenuti onima kod njega. Znači najuzvišenijim melekima Allah spominje te Allahove robove, tu iskrenu ulemu. وعليها قد توارثنا الإباء نحن في الحمد أسود لا نهى وصقور سميات في السماء صاهرات الخير كانت مهدنا وعليها قد توارثنا الإباء